Poštovane koleginice i kolege, čestitam vam dan vašeg instituta. Zahvaljujem se na pozivu za učešće na vašoj svečanosti i mogućnosti da predstavim rezultate rada laboratorije za bioinformatiku i računarsku hemiju Instituta Vinča u kojoj radim. Ja sam Sanja Glišić, naučni savjetnik Instituta Vinča. Već više od godinu dana smo svedoci pandemije koja je u potpunosti poremetila život na našoj planeti. Obzirom da smo se mi tokom ovog perioda bavili istraživanjem virusa SARS-CoV-2, predstavit ću rezultate koji se odnose na molekularne osnove prevencije i terapije COVID-19. Prvo ću vam ukratko predstaviti metod informacionih spektara koji je korišćen u ovom istraživanju. Ovaj bioinformatički metod koji je razvijen u Institutu Vinča pre skoro 50 godina predstavlja osnovu svih istraživanja u našoj laboratoriji i danas se primenjuje u preko 100 prestižnih laboratorija na svim kontinentima. Trenutno važeći koncept međumolekulskih interakcija u biološkim sistemima podrazumeva strukturnu kompatibilnost između molekula koje interaguju i slučajno uspostavljanje kontakata između njih kao posljedice Brownovog kretanja molekula. Ovaj koncept se ne slaže sa eksperimentalnim podacima, pošto su biohemijske reakcije za 3 do 4 reda veličine brže nego što je predviđeno ovim konceptom. Da bi se rešio ovaj nesklad, predložen je koncept intermolekularnih interakcija koje započinju na velikim rastojanjima između 5 i 1000 angstrema. Ovaj korak koji podrazumeva dugodosežne interakcije opisuju dva molekularna deskriptora, srednji kvazivalentni broj i potencijal elektron-ion interakcije. Ovi molekularni deskriptori opisuju osnovna elektronska svojstva organskih molekula i imaju ključnu ulogu u određivanju njihovih bioloških svojstava. Srednji kvazivalentni broj i potencijal elektron-ion interakcije su izvedeni iz Mendeljevog periodnog sistema i određeni samo atomskim brojem i brojem valentnih elektrona. Elektronska svojstva organskih molekula okarakterisana sa ova dva hemijska deskriptora definišu njihova biološka svojstva, što omogućava analizu složenih bioloških fenomena bez korišćenja prethodnih eksperimentalnih podataka. Na slici su prikazani rezultati analize anti-HIV jedinjenja levo, zatim u sredini antibiotika, desno M2 inhibitora influenza. Svaka klasa anti-HIV jedinjenja i antibiotika zauzima domen hemijskog prostora predstavljen sa dva navedena hemijska deskriptora. Također, molekuli sa sličnim vrednostima ovih parametara stupaju u interakciju sa zajedničkom terapijskom metom. To je rezultiralo uspostavljenim kriterijuma za virtualni screening molekularnih biblioteka za jedinjenja sa sličnim terapeutskim svojstvima. Metod informacionih spektara se koristi za analizu bioloških makromolekula, proteina i DNK, pri čemu se kao polazna osnova uzimaju vrednosti srednjeg kvazivalentnog broja i potencijala elektron-ion interakcije njihovih osnovnih gradivnih jedinica, aminokiselina i nukleotida. Sekvenca proteina prikazana na slici alfabetskim kodom se može predstaviti i numeričkim vrednostima potencijala elektron-ion interakcije aminokiseline. Oba načina prikazivanja proteinske sekvence sadrže istu informaciju. Posle primene Fourierove transformacije dobija se informacioni spektar. Dva proteina sa sličnim karakteristikama informacionog spektra mogu da stupe u interakciju. Ovaj koncept smo primenili i na istraživanja u sadašnjoj pandemiji. U potrazi za preventivnim i terapijskim mogućnostima za suzbijanje pandemije, osnovni problem je činjenica da je razvoj lekova skup, dugotrajan i rizičan proces.
Stoga je prenamena lekova u kojoj odobreni lek dobije novu primenu ključna terapijska strategija za mnoge virusne bolesti i najrealnije u današnjoj pandemiji. Značajan alternativni pristup borbi protiv COVID-19 je kompjuterska prenamena lekova koja omogućava brzu identifikaciju efektivnih terapeutika, skraćujući vreme i novac potreban za razvoj novog leka. Preliminarne rezultate vezane za prenamenu lekova za SARS-CoV-2 smo publikovali prošle godine. Glavna proteaza virusa SARS-CoV-2 je analizirana korišćenjem informacionog spektra za male molekule. Ovom analizom su određene dominantne frekvence koje odgovaraju katalitičkom domenu enzima i alosternom domenu enzima. Primjenom kombinovanog protokola virtualnog screeninga baziranog na dugodosežnim interakcijama i interakcijama kratkog dometa molekulskog dokinga su odabrani inhibitori glavne proteaze SARS-CoV-2. Za mnoge potencijalne inhibitore glavne proteaze koje smo predložili u našem radu su u međuvremenu publikovani eksperimentalni rezultati koji potvrđuju naše predikcije. Ovi preliminarni rezultati su bili osnova za predlog projekta sa akronimom COVID Target i punim nazivom prenamena lekova za prevenciju i lečenje COVID-19 koji je odobren za finansiranje u okviru specijalnog programa istraživanja COVID-19 Fonda za nauku Republike Srbije. Nosilac ovog projekta je Institut Vinča, laboratorija za bioinformatiku i računarsku hemiju. Projekat se realizuje u saradnji sa Hemijskim fakultetom Univerziteta u Beogradu i Nacionalnom laboratorijom za predkliničke studije Univerziteta u Teksasu i Nacionalnom BSL-3 laboratorijom Instituta za humane infekcije i imunitet u Galvestonu. Običajni razvoj novog leka traje desetak godina i košta oko 2 milijarde dolara. U sadašnjoj situaciji pandemije ovaj pristup nije dovoljno brz. Jedina mogućnost za brzi odgovor na pandemiju je u situaciji kada nema efikasnog leka je prenamena odobrenih lekova koji se već nalaze u primjeni. Prenamena leka uključuje sve korake kao i u slučaju razvoja novog leka. Prvi korak podrazumeva selekciju potencijalnog leka protiv određene bolesti, nakon čega sledi predkliničko ispitivanje u kojim se odabrani potencijalni lek eksperimentalno testira in vitro i in vivo u određenim životinskim modelima date bolesti da bi se utvrdila njegova delotvornost. Projekat COVID Target se bavi selekcijom kandidata za lek i predkliničkim razvojem leka. Rezultat ovog projekta bi trebalo da budu kandidati za lekove za COVID-19 bolest koji bi nakon uspešnih predkliničkih studija bili spremni za kliničke studije. Lekovi za prenamenu će se birati tako da budu jeftini, netoksični i široko dostupni. Istraživanja koje će se raditi u okviru ovog projekta se zasnivaju na inovacionoj kompjuterskoj metodologiji razvijenoj u Institutu Vinča. Objedinjavanje principa dalekodosežnih i kratkodosežnih međumolekulskih interakcija u metodi virtualnog screeninga poboljšava se i ubrzava proces otkrivanja leka i omogućava analiza većeg broja jedinjenja. Tokom prva tri meseca realizacije ovog projekta analizirana je cijela baza odobrenih lekova Drug Bank primjenom računarskih metoda. Na ovaj način je od 2684 leka koje su analizirane odabrano 10 kandidata za koje je predviđeno da bi mogli da deluju na jedan od tri proteina, odnosno tri mete SARS-CoV-2 koji obuhvata naš projekat. U sljedećem koraku je planirana eksperimentalna provera in vitro ovih kandidata. Ovo testiranje će se vršiti u saradnji sa Hemijskim fakultetom Univerziteta u Beogradu u biohemijskim esejima koji će uključivati rekombinantne neinfektivne komponente SARS-CoV-2 virusa.
3 do 4 leka po terapeutskoj meti koji budu najaktivnije u ovim testovima će biti dalje testirana na ćelijskim kulturama, na živom virusu SARS-CoV-2 i životinskim modelima bolesti COVID-19 u saradnji sa američkim partnerom koji u celini snosi troškove testiranja u Americi. Lekovi koji u ovim testovima pokažu zadovoljavajuću aktivnost biće spremni za klinička ispitivanja. Takođe, lekovi koji u predkliničkim ispitivanjima pokažu dovoljnu efikasnost moći će se koristiti i pre kliničkih ispitivanja u zemljama u kojima je ovaj oblik prenamenjenog leka off-label use odobren, na primer u SAD. Naša laboratorija u Vinči ima dugogodišnju uspešnu saradnju sa profesorom dr. Slobodanom Peslerom, direktorom Nacionalne laboratorije za predkliničke studije i Nacionalne BSL-3 laboratorije Instituta za humane infekcije i imunitet Univerziteta u Teksasu. Ova saradnja je rezultovala publikacijama o prenamenjenim lekovima za virus gripa i ebola. Prenamena se ne odnosi samo na lekove. Takođe, ispituje se mogućnost prenamene i monoklonskih antitela za COVID-19 kao i vakcina. Brojne studije su pokazale da BCG vakcina protiv tuberkuloze ima zaštitni efekat u slučaju COVID-19. BCG vakcina može se koristiti u prenameni i sada je u trećoj fazi kliničkih ispitivanja u preko 20 kliničkih studija koje se obavljaju u Evropi, Australiji, Africi i Americi. Važno je pomenuti da je Srbija jedna od retkih zemalja koja proizvodi ovu vakcinu. Naša istraživačka grupa je radila kompjutersku analizu proteinskih komponenata BCG vakcina. Rezultati ove analize koji objašnjavaju mogući molekularni mehanizam delovanja BCG vakcina protiv COVID-19 i sugerišu moguću modifikaciju ove vakcine u cilju njenog efikasnijeg delovanja protiv ove bolesti. Prethodno je pokazano da nehomologi proteini sa sličnim informacionim spektrom imaju sličnu imunološku reaktivnost, dok proteini sa vrlo sličnim sekvencama, ali različitim informacionim spektrom, mogu imati prilično različiti imunološki profila. U ranijem radu je pokazano da interakcija između S proteina SARS-CoV-2 i njihovog receptora AC2 karakteriše zajednička frekventna komponenta u njihovom informacionom spektru. Da bi se identifikovali BCG antigeni koji bi mogli da indukuju imunni odgovor na SARS-CoV-2 skaniranim proteom Mycobacterium bovis, ovaj BCG Pasteur, ima 3898 proteina i izdvojeni su proteini koji su informacijalno slični S proteinu SARS-CoV-2. Ovaj rezultat sugeriše moguću imunološku unakrsnu reaktivnost selektovanih BCG antigena koji odgovaraju proteinima Mycobacterium bovis i S proteina SARS-CoV-2. I takođe ukazuju na mogućnost da BCG vakcina, pored dugotrajne stimulacije urođenog imunskog odgovora, takođe može da indukuje specifični adaptivni imunski odgovor protiv SARS-CoV-2. Na osnovu ovog kriterijuma se izdvojena četiri najbolja proteina, odnosno antigena za vakcinu protiv SARS-CoV-2. Ako se eksperimentom potvrdi, ovo teorijsko otkriće bi moglo da posluži kao osnova za dizajn BCG vakcine sa poboljšanom zaštitom od COVID-19. Rezultati ovih istraživanja Laboratorije za bioinformatiku i računarsku hemiju Instituta Vinča predstavljeni u okviru ovog predavanja su realizovani u okviru istraživačke teme finansirane od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Na kraju želim da predstavim učesnike projekta COVID Target i da vam se zahvalim na pažnji.